U Centru za fizičku kulturu Drago Jovović u toku je božićni turnir u malom fudbalu Vrbas 2022. Ova sportska manifestacija organizuje se u našem gradu po drugi put. Svake večeri na programu su 3 do 4 utakmice. Gotovo polovina ekipa dolazi iz drugih opština i gradova širom Vojvodine. Po organizatori ističu da to potvrđuje da je ova manifestacija postala prepoznatljiva u regionu. U toku je još grupna faza turnira, dok se očekuje da eliminaciona faza počne 30. decembra u petak od 19 časova. Samo finale planirano je za 5. januar, kada će biti priređen pravi spektakl. Ove godine imate i dosta bogat nagradni fond. Tako je, ove godine smo povećali malo nagradni fond i sam tim postali konkurentni ostalim turnirima, što u Vojvodini, tako i u Srbiji. Prvo mesto za ovu godinu iznosi 350.000 dinara, drugo mesto 100.000 dinara, dok treće mesto iznosi 50.000 dinara. Ono što nas malo razlikuje od drugih, što smo mi i četvrto plasiranu ekipu odlučili da nagradimo, tu nam je u susret izašao restoran Centra za fizičku kulturu Drago Jović, koji će dodeliti četvrto plasiranoj ekipi večeru za celu ekipu. Kakve su same propozicije takmičenja, kakva je satnica mečeva koji se odigravaju? Satnica svako večer počinje od 19.30, izuzev tog petka kada smo stavili da počinje od 19 časova. Što se tiče samih propozicija turnira, te 24 prijavljene ekipe su smeštene u 6 grupa sa po 4 učesnika i u dalje tog takmičenja, odnosno eliminacionu fazu, plasirat će se najboljih 16. Mi ovom prilikom pozvao bih sve ljubitelje sporta i maloga fudbala širom Vojvodine da dođu i da uživaju u malom fudbalu. Ekipe malog fudbala dolaze iz Feketića, Kule, Crvenke, Bečeja, Subotice, Srbobrana, Rumenke, Budisave, Karavukova, praktično iz svih naselja Vrbaske opštine i brojnih drugih mesta. To garantuje kvalitet fudbala koji se ovde može videti. Kako se turnir bude bližio završetku, snage će odmeravati najbolje ekipe iz prvog dela turnira. To je garancija da će mečevi biti još uzbudljiviji i poziv za ljubljenicima u sport, a posebno futsal, da prisustvuju ovom sportskom događaju.